Jedna ekipa od koje se mnogo očekuje u Turskoj je i mlada ekipa Srbije. Jedna od najvećih košarkaških nacija u svetu došla je u Poljsku kao outsider, a na kraju kući otišla sa nekoliko fantastičnih partija i osvojenom srebrnom medaljom. Srbija je, podsjetimo, na evropsko prvenstvo u Poljskoj stigla kroz kvalifikacije. Nakon pobeda nad Velikom Britanijom, Poljskom, Srbija je igrala sve bolje i bolje, nakon toga savladala Rusiju i obezbedila plasman na svetsko prvenstvo. U izvanrednoj utakmici Miloša Teodosića Srbija je napravila preokret, pobedila Sloveniju, obezbedila medalju, ali na kraju sjajna španska ekipa je bila jača u finalu. A za sve to što se dešavalo u Poljskoj, zaslužen je Dušan Ivković, slavni srpski trener. Rođen 1943. u Beogradu, vodio je mnoge velike ekipe, počeo od Partizana, Arisa, Panioniosa, Olimpijakosa, CSKA i Moskovskog Dinama. Najzaslužnije za veliki povratak Srbije na velika vrata, na košarkašku mapu. Predvodio je nekadašnju selekciju SFRJ do zlatne medalje na svetskom prvenstvu u Argentini 1990. Osvojio je 3 evropske titule. Zvezda ove ekipe Srbije je playmaker Olimpijakosa i nekadašnji igrač FMP-a Miloš Teodosić. Miloš Teodosić je vrlo često nepredvidiv, ima odličan šut. Ili iz driblinga i prodora, takođe odlikuje ga fantastične asistencije. Ove godine bio je i MVP Evrolige nakon što je doveo Olimpijakos do finala u Parizu. Istorija košarke na prostorima bivše Jugoslavije, sada Srbije, izuzetno bogata. Međutim, poslednja titula je možda i najčuvenija. Jugoslavija je pobedila takozvani Dream Team u Indianapolisu u četvrtfinalu, a nakon toga pobedila i Argentinu u finalu. U 2006. u eliminacionoj fazi Srbija je izgubila od kasnijeg šampiona Španije. Srbija se nalazi u grupi A u Kajzeriju. Nakon svega što je viđeno na evropskom šampionatu u Poljskoj i novog kulta reprezentacije koje je izgradio Dušan Ivković, sa novim igračima Srbija je jedan od pritajnih favorita za najviši plasman. Svakako da će mnogo toga zavisiti od utakmice sa Angolom 28. avgusta. Nakon toga slede dueli sa Nemačkom, Jordanom, Australijom i možda ključni duel za prvo mesto u grupi s Argentinom. Što bolji plasman u grupi A omogućava lakšeg protivnika u grupi u kojoj se ukrštamo sa Sjedinjenim Američkim Državama.